Osim što je ovo takmičenje u streljaštvu održano kao tradicionalno povodom obilježavanja dana općine Lukovac ove 2021. godine, ovo je bilo ujedno i obilježavanje 45 godina od postojanja ovog kluba u Devetaku. Ujedno po kalendaru takmičenja Saveza za sport invalidnih lica Tuzlanskog kantona održano je i treće kolo kantonalne lige u invalidskom sportskom streljaštvu sa serijskom vazdušnom puškom. Također takmičili su se klubovi iz drugih kantona, Igman iz Hadžića, iz Tešnja, članovi džemata mjesne zajednice Devetak te mnogobrojni građani općine Lukovac i drugih općina s područja Tuzlanskog kantona. Ovom takmičenju je uzelo učešće preko 70 takmičara, što je do sada najveći broj njih koji je pristupio ovom tradicionalnom takmičenju, te je bitno napomenuti da je sve veći broj omladine i žena koji se aktivno žele baviti sportskim streljaštvom. Osim seniora, nastupili su i takmičari mlađih uzrasnih kategorija, odnosno pioniri i juniori. Tako da smo obezbijedili medalje za sve učesnike, pogotovo za pionire, sve smo stavili zlatne medalje, pa onda imamo juniore, imamo kategorije invalida gdje smo obezbijedili isto medalje peharove, a već pošto je danas opštinsko takmičenje svih uzrasta, pa smo stavili peharove za mušku i žensku ekipu prvo, drugo i treće mjesto. Vidim da su ovdje takmičari prisutni iz Živinica, Banovića, Tešnja, mnogih gradova Tuzlanskog kantona pa i van našeg kantona. Pa jes, mi uvijek to je tradicionalno takmičenje, se odazivamo svim takmičenjima i u Premier ligi i kantonalnoj ligi, pa streljaštvo se razvija od velikom brzinom, gdje danas vidite i sami da je otišao vrhunski sport, gdje imamo danas takmičenja međunarodnoj sceni. Devetak je već tako je u vrhu tog našeg BH streljaštva, gdje se i vidi, što sami vidimo po strelištu, da ga moramo urediti. Znači, imamo velike potrebe i za glinene golubove, i za vojničku pušku, i kratkovatrno oružje. Već smo uzeli učešće kratkovatrno oružje u Visokom, gdje naša ženska ekipa je već pokazala da je more parirati u vrhu streljaštva. Takmičenje je dakle održano na otvorenom strelištu u Devetaku, u Gegićima, koje se konstantno širi i uređuje od strane članova ovog udruženja. U skladu s prostornim planom, urbanističkom i građevinskom dozvolom, njegova izgradnja se nastavlja i dalje, a strelište bi trebalo zbog ambijenta u kome se nalazi biti izuzetno zanimljivo i atraktivno za takmičenja.